Hvala što ste opet s nama u još jednom izdanju do vize bez šize. Današnje pitanje je: što znači zahtjev za vizu odbijen prema članku 214b? Je li on trajan? Zahtjev za vizu odbijen prema članku 214b znači da konzulu niste uspjeli dokazati da se kvalificirate za tip vize za koje ste podnijeli zahtjev. Ili da niste pokazali dovoljno čvrste veze sa zemljom prebivališta zbog koji ćete napustiti SAD i vratiti se nakon privremenog boravka. Odbijen zahtjev nije trajan. Ako imate dopunske informacije koje konzul može razmotriti ili ako se vaša situacija u budućnosti promijeni, možete iznova podnijeti zahtjev za vizu. Hvala što ste opet bili s nama u Do vize bez šize, a odgovore na pitanja slična ovome pročitajte na našoj internetskoj stranici.